U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Bog nas je pozvao da budemo sveti, on neka bude srcima vam. Pomolim se. Blagoslovim da si, Gospodine, izvore i početnice svakoga blagoslova. Tebe veseli i pojačana pobožnost koji pijeni. Dobrostivo budi uzore svoje sluge. Noseće već znakove vjere i pobožnosti, neka se iz dana u dan preoblikuju u sliku Tvoga Sina, koji živi i kraljuje vijeke i neka vas iznad svega blagosloveni Bog po Kristu u svemu blagoslovi, da vam sve pomogne. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Thank you.